Priznanje i plaketu Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine za dugogodišnji doprinos razvoju informisanja poneo je Jan Filip koji živi i radi u Slovačkoj, a rodom je iz Stare Pazove. Nagradu je doživeo kao vrednovanje novinarskog i životnog puta u svojoj 65. godini. Tako da se nadam da, da ću popraviti ovaj prosek da se životni uslovi novinara, a, i, a to je i poruka a, sa zahvalnošću za ovu nagradu koju sam dobio a da se po, svugde poboljšavaju uslovi za rad novinara jer a, rade ne procenju vredan posao Polovinu svog radnog života je proveo u pokrajinskom servisu, najviše u televiziji, gde se zalagao za proširenje sadržaja na slovačkom jeziku, ali je i odlaskom u Slovačku nastavio da se bavi ovim pozivom. Isto tako je gradio mostove između dve države, a najnovija je saradnja između opština Stara Pazova i Bela. Ta saradnja, osim razmene delegacija prilikom raznih svečanosti, a, preraste i u privrednu saradnju i u kult, razmenu kulturnih dobara, poseta folklornih ansabala, pozorišta, eto, a, nedavno je i slovačko pozorište i stare pazove sa svojom predstavom bilo na, na takmi, takmičarskom delu a, festivala Palarikova Rakova, ali smo je doveli u opštinu Bela, a, partnersku opštinu sa starom pazovom. Na svečanoj sednici slovačkih novinara u okviru svečanosti u Bačkovom Petrovcu, predsjednica Nacionalnog savjeta Libuška Lakatoš je uručila još nekoliko priznanja novinarima, a u kategoriji profesionalni novinari starosti preko 40 godina nagrađeni je Martin Prebuđila, novinar iz stare pazove, trenutno glavni urednik slovačke redakcije Radija Novi Sad.